Lepota harmonike kao muzičkog instrumenta i sve njene zvukovne mogućnosti dolaze do punog izražaja kada se nađe u rukama virtuoza i nekoga ko se posvećeno sa puno ljubavi bavi izučavanjem istog. Vladan Prodanović je Šida, maturant je muzičke škole Isidor Bajić u Novom Sadu. Za kraj kalendarske godine stanovnike rodnog grada obradova je koncertom na kojem je harmonika promovisana u punom sjaju. Ovdje je u stvari bio jedan nastup koji bi nama, umetnicima, pomogao, koji znači nama mnogo da usavršimo program i da promovišemo jednostavno naš instrument. U pitanju bila harmonika. Tu su bili, pored mene, moji drugari, kolege iz srednje muzičke škole Isidor Bajić u Novom Sadu. Što se tiče repertoara, to je repertoar koji mi imamo u školi već organizovan i što se tiče mog, to je za upis na akademiju. Tu fali još neke kompozicije, ali to će biti prilike neki drugi put da se čuje. Drugari su drugi srednji i prvi srednji, oni imaju shodno njihovim godinama kompozicije koje sviraju. Vladan je ljubav prema harmonici razvijao u svoju majku, koja je također odrastala uz ovaj instrument. Svojim znanjem i besprekornim izvođenjem istakao se već u osnovnoj muzičkoj školi Filip Višnjić u Šidu. Učestvovao je na brojnim takmičenjima i osvajao zapažene rezultate na ponos sada već bivših nastavnika. Nije jako drago što je Vladan uopšte nastavio svoje muzičko obrazovanje u srednjoj muzičkoj školi Isidor Bajić u Novom Sadu u klasi profesora Marka Asurđića i drago mi je što je on evo sada već maturant i što je poželeo da svira koncert u svom rodnom gradu u Šidu. Drago mi je što sam mogla da prisustvujem tom koncertu. Koncert harmonike upotpunili su Vladanovi prijatelji Sonja Živković, Vanja Galko i Marko Đurić, također odlični učenici muzičke škole Isidor Bajić u Novom Sadu. Nakon srednje muzičke, Prodanović planira da nastavi svoje obrazovanje na Akademiji umetnosti, upravo tamo gdje je ovakvim talentima mjesto.